čovjek međunama bi. Znači, ovdje ne želi da se kaže da je tako postupao jedan ashab, dva ashab ili tri ashab, nego da je to bilo nešto opšte poznato u prvoj generaciji. Kana rađulu minna ila hakuma aša ajati. Čovjek međunama, to jeste mi ashabi. Kada bi naučio 10 ajeta, kada bi naučio nam 10 ajeta iz Allahu subhanahu wa ta'ala knjige, lam uđavi sunna hata ja'ifam adilu. Ja bi prelazio na sljedeći 10 ajeta dok ne bi naučio značenje ih, dok ne bi naučio značenje tih ajeta. Također je Imam Tabari u svom tafsiru zabilježio predaju od Ibn Abi Mulejke koji nam govori o tome kako je Mujahid. Mujahid je jedan od učenjaka tabiina koji je bio poznat po tafsiru. Znači bio je poznat kao veliki učenjak u tafsiru. I on je bio učenik Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu. A Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu znamo kako je njegovo mjesto kada je pitan Kur'an. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je za njega dobio, za njega učio Allah subhanahu wa ta'ala, dobio da ga Allah subhanahu wa ta'ala poduči, da ga poduči i razumijevanju, i da ga poduči tadbiru Kur'ana. Kaže Nabi Mulejke, kaže vidio sam Mujahida, rejtu Mujahida, jesalu Ibn Abbas bi tafsiru Allahu Akbar. Kaže vidio sam kako Mujahid pita Ibn Abbas, kako ga pita o tafsiru, a kaže sa sobom je imao počet. To jeste, što mi danas koristimo listu, sa sobom imao ploče, imao listo. Pa kaže Ibn Abbas mi govorio uktu, piši, piši ono što ti kaže. Pa kaže Mujahid, hatta sa'alhu an tafsiru. Pa kaže, tako je bilo, kaže, sve toga nisam pitao o tafsiru, o komentaru cijelog, o komentaru cijelog Kur'ana. O komentaru cijelog Kur'ana. Također se, također je Muhammed ibn Ishaq, prebio, zabilježio predaju, također od Mujahida da kaže, kaže, aletu Kur'ana, aletu Abbas, talafi mrat. Kaže, predočio sam Kur'an, odnosno proučio sam ga, pred Ibn Abbasom tri puta. Min Fatiha mi ila Fatiha. Od početka Kur'ana do kraja Kur'ana. Znači, proučio sam, učio sam pred njim Kur'an. Međutim, nije učio samo, znači, kirajat. Kaže, predočio sam pred Ibn Abbasom Kur'an tri puta. Kaže, uqifuhu anda kulli ajatin as'aluhu anda. Kaže, zaustavljao sam ga na kraju svakog ajeta i pitao sam ga o tefsiru, o značenju tog kuranskog ajeta. Znači, pogledajte te prije, znači, kod Mujahida, tog poznatog mufessira, znači da je pred Ibn Abbasom, radijallahu ta'ala anhu, znači također ti veliki mufessirom, da je tri puta, ne samo jedan put. Zamislite što znači, na primjer, da neko pred nekim prouči jednu kuransku suru tri puta. Ja zamislite što ono znači da ga zaustavi kod svakog ajeta i kaže šta je značenje tog ajeta. Jer ono što je upravo poruka i poruka jeste da čovjek zna šta taj ajet poručuje, šta taj ajet poručuje. I nije samo ponekad čovjek se zaustavi samo na komentaru nekog ajeta i pročita, na primjer kaže Ibn Abbas, kaže Ibn Mesud, kaže ovaj. Međutim, nije razumio šta je poruka tog ajeta. Međutim, namjera da čovjek kada spozna komentar nekog kuranskog ajeta, da zna šta je poruka i poruka toga. I zato ćete vidjeti neke komentatora Kur'ana, kako na primjer, nakon što prokomentariše jedan kuranski ajet, kaže iz ovog ajeta se izvlače sljedeće pouke. Ili na kraju neke kuranske sure, kaže iz ove kuranske sure se izvlače sljedeće pouke i pouke. Pa tako na primjer Šejh Sa'di u svom tefsiru na kraju sure Jusuf izvlači i spominje 45 pouka i poruka iz sure Jusuf. Dok neki kažu da je Šejh Islam ibn Tajmije, rahmetullahi alejhi, da je izvukao 1000 pouka iz sure Jusuf. Da je izvukao 1000 pouka i poruka iz sure Jusuf. Zatim, ova bila koja je bila od prvih generacija kada je u pitanju razumijevanja Kur'ana, također je bila poznata i kod drugih učenjaka koji su isto vrijeme bili poznati po nekim drugim naukama, kao što su primjer u hadisi. Na primjer, mi znamo koji je bio Imam Ahmed ibn Hanbel, koji je bio Imam Ahmed ibn Hanbel. Bio je učenjak u fikhu i bio je također poznat u hadisi koji ima veliko veliko svoje djelo, Muslim. Međutim, imamo danas čuo da ima Ahmed također ima tefsir. Da Imam Ahmed također napisao tefsir u kojem je spomenuo 150.000 predaja. Da je napisao tefsir u kojem je spomenuo 150.000 predaja. Međutim, ti tefsiri nisu poznati toliko zato što se je desilo da se jedan broj njih izgubio ili da su ostali određeni dijelom. Jer to je bilo, znači, kroz istoriju Islama, desilo se kod velikih islamskih učenjaka da su napisali djela, međutim da su ta djela izgubili. Pa je tako ono što se prenosi, što prenosi veliki broj historičara učenjaka, da Imam Ahmed napisao tefsir, tefsir al-Kabir, u kojem je spomenuo 150.000 predaja.
Imam Buhari, Muhammed Ismail Buhari, pisac Sahiha, također jedan od najvećih hadisa, je također imao, je napisao, bio tefsir, je bio također napisao tefsir. To se također prenos i od drugih, kao što je Ebu Dawud, pisac Sunena, također Ibn Mađun. Znači, u svi u njih zabavljamo i vidimo ono što kaže Šejh Muslim ibn Tajmija rahmetullahi alejhi, što sam spomenuo na njegov govor, da su tabiini, to jest generacije koje su dolazile poslije, koje su ostale na tom pravu, da su tefsir razumijevali Kur'ana, prihvatali, da su prihvatali isto onako kao što su prihvatali, kao što su prihvatali sunnet. Da se tako isto prenosi kako su putovali stotinama kilometara da čuju ili da nauče povedka neko kuransko. I draga braću, pogledajte. Znači čovjek malo da, ako što kažemo, logički razmisli. Znači kakva je fajda, kakva je pojma da čovjek uči ajde, da uči te sure ako ne poznaje značenje toga. Ili ako ne poznaje nešto ta sura uči. Na primjer, ponekad se može desiti, čovjek, na primjer, ne poznaje arapski jezik. I ne može, na primjer, poznavati šta svaka riječ znači. I, na primjer, nekada ćemo vidjeti da neki mufesir, komentator Kur'ana, zastane na samo jednoj kuranskoj riječi i na nekoliko stranica pojašnjava što znači to. Ili, na primjer, gramatički položaj te riječi u toj kuranskoj suri. Međutim, ono što čovjek može, jeste, na primjer, ako zna, šta ja znam, kažemo sad zna suru El-Qarija, Mel-Qarija, ili zna El-Hakum, Tekazi, zna to napomin da zna sad sebi napraviti nekoliko stvari da kaže ova kuranska sura upuće na ovo, upuće na ovo i upuće na ovo. I znači sutra na kraju krajeva čovjek da podučava svoje dijete da zna da kaže, da zna da kaže nešto upućuje ova kuranska sura. Draga braćo, kako je bilo kod prvih generacija? Zato ćemo vidjeti. Znači zato ćemo vidjeti jednu stvar. A to je da su prve generacije, sada se, da ostanemo kod ashaba. Kod ashaba zato što su oni bili svjedoci objave Kur'ana. Znači ashabi Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem su kanu yushahiduna nuzul al-wahy. Znači bili su svjedoci kako se Kur'an objavljuje. Pa su nekad bili uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada bi mu došli određeni ajet. Pa su gledali poslanika sallallahu alejhi ve sellem i opisivali njegovo stanje, njegovo fizičko i psihičko stanje kada mu dolazi, kada mu dolazi. I zato uvijek kažemo, zato kod ehli sunnata wal jamaa, ashabi su na jednom posebnom mjestu. I zato poimanje ashaba, način kako su oni poimali vjeru, to je jedan od šarijatskih dokaza. I zato Ibn Qayyim rahmetullahi alejhi često navodi u stihovima kad kaže al-ilmu qala Allahu qala rasul qala ashab. Znanje, znači pravo znanje, kaže Allah, kaže poslanik i kaže ashab. Kaže Allah, kaže poslanik i kaže ashab. Normalno, ashabi nisu na pogrešni. Međutim, zbog čega se ovdje kaže, kažu ashabi? To jeste, kako su nam oni primijeli, kako su oni razumili Kur'an i sunnet. Jer nije kroz istoriju islama nije bila ni jedna sekta, nije se pojavila ni jedna sekta. A da nisu za svoja mišljenja uzmali dokaze iz Kur'ana i sunnet. Kao što ćemo spomenuti nekoliko primjer. I da nisu govorili, ono što mi kažemo, to se temelji na sljedećim kuranskim ajetima. Ono što mi kažemo, to se temelji na sljedećim hadisima Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I zato poimanje ashaba, pogotovo poimanje tefsira, komentara Kur'ana, je na jednom posebnom mjestu. I zato ćemo vidjeti, znači da oni pravci, one sekte, znači ako usporedimo njihova mišljenja sa mišljenjima ashaba, vidjet ćemo da se razilaze. Vidjet ćemo da se razilaze. I zato ćemo vidjeti da su ashabi Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem na isti način prihvatali, da kažemo ovako, prihvatali su sve što dođe u Kur'anu, a zatim u sunnatu Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Bilo da se radi o hakimu, ili da se radi o halalu i haramu, ili da se radi o da'vi, ili da se radi o umrahu. Sve su to prihvatali kao istinu. Prihvatali su svojim srcem i svojim razumom. I zato nigdje nećemo vidjeti da su rekli Allahu poslanicima kako to. Kao što kasnije neki pravci koji su pojavili, koji su rekli da je prvi izvor poimanja vjere razum. I to je osnovna stvar koja kontezira. A u tome su slijedili i oni koji su bili na pravcu Mutekellima, kao i Šamani, Maturidi i drugi. Da su rekli prvi izvor vjere jeste razum. A zatim dolazi tako, ono što je došlo u pravnu sumu. Pa ako dođe do kontradiktornosti između razuma i onoga što je došlo u predajama, to jest u Kur'anu i sunnetu, onda u predajama, ono što je došlo u Kur'anu i sunnetu, dajemo tumačenje koje će biti u skladu sa razumom. Ono da bude u skladu sa razumom. I zato neke, da kažem, poimanje neke ajeta kao što su poimali ashabi, kao su rekli, to je neprihvatljivo.
Poi ima neke hadisa koji su došli od poslanika alejhi salatu vesselam, pa makar bili u Buhari, kako su stvari prihvatili. I zato i dan danas imamo ljudi koji poriču hadise koji su došli u Buhari. Kao što je na primjer sihr poslanika sallallahu alejhi vesselam. Da je poslanik sallallahu alejhi vesselam bacio sihr. Hadis Buhari, oni kažu ne, to je prihvatili. Kako bi poslanik sallallahu alejhi vesselam bude u sihr? Međutim, to došlo u Buhari i povod objave sura kola uzu kada bi falak, kola uzu kada bi nas, jeste bi ukravo radi, toga dađe. Međutim, vidjet ćemo da su prihvatali ono sve što dolazi im i sa svojim srcem i sa svojim razumom. Pa tako negdje nećemo vidjeti da su ashabi poslanika sallallahu alaihi wa sallam došli poslaniku alaihi salatu wa sallam i rekli Allahu poslaniče, kako to sudi da, pa tamo se spominje nešto 50.000 godina, pa dan koji dan godina, Allahu, kako to da razumijem? Znači nećemo to vidjeti. Niti ćemo vidjeti da su došli, kada je poslanik sallallahu alaihi wa sallam spominio neke preznake sudnjeg dana, da kažu Allahu poslaniče, kako to? Kako to da jedna velika ogromna rijeka presuši, da dole bude zlato, da bude ovo, je to moguće? E, nego su sve to prihvatili. Također, kada bi bilo razumijevanje halal i halama, kad dolazi čovjek poslanik sallallahu alaihi wa sallam, koji ima zlatni prsten, kad poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže da je to zabranje, čovjek baca to. Ili kada je objavljen aj o zabranje alkohola, da su na njimom tekle rijeke, da su tekle rijeke alkohola. Znači, na sam, na jedan da isti način su prihvatili sve što je došlo. Ono što je poslije toga došlo kod islamskih učenjaka, da kažemo podjela po navodnicima vjere na akidu, na ahlak i na fikr. To je došlo samo u smislu da bi se lakše ljudima, da bi se lakše ljudi podučili. Da bi se lakše ljudi podučili, da ima da kaže, ima tamo nešto što se zove fikr. Ima određen broj kuranskih ajeta koji govori o propisima. Ima određen kuranski broj koji govori o tome. Ima određen broj kuranskih ajeta koji govori o tome. Međutim, ni u kom slučaju da su jedan dio prihvatali da su ljudi odbacivali. I zato jedna od najvećih novotarija, od najvećih savremenih novotarija, jeste poimanje vidje na ovakav način. Znači ove podjele koje su došle, dobro pa, obrata na znovu, ove podjele koje su došle na ahla, na akidu, na halal i haram, došle su kako bi se ljudima lakše predočilo. Međutim, ni u kom slučaju da neko kaže ja prihvatam ovo. Ja sada govorim samo o akidi, govorim o akidi, govorim o akidi. Međutim, ahla, hoćemo nekome učiniti zulu, nećemo nekome učiniti zulu, to nije sada. Normalno sam, imaju stvari koje su bitni od njih. Međutim, da čovjek kaže, sada meni je vidno halal i haram. Znači da zna da li je ovo halal, da li je ovo haram. Međutim, duha sad mi toliko nije vidno, ne. Znači, praca je sunna kao džavaka, jeste da sve stvari prima na jedan način. I zato, na primjer, ako pogledate nekada, na primjer, dođe ruka, dođe neka knjiga, ili pogledate neko predavanje, neki zabudili se, kao što su na primjer šir, znači vidjet ćete u glavnih karakteristika tih sekti da govore samo o jednoj stvari. Da govore samo o jednoj stvari. Čitav u svoju vjeru grade na samo jednoj stvari, po jedan dio vjeri. I zato, na primjer, pogledajte, ja nekada namjer upali neke šiitske kanale, da gledam njihova predavanja. Znači ljudi spomenu u 10 minuta, 300 puta spomenu Husein, radijallahu ta'ala anhu. Ima Husein radijallahu ta'ala anhu, ima mjesto kod ahli sunnata wal jamaata. Ahlul bejt ima mjesto kod ahli sunnata wal jamaata. Međutim, da spominje 100 puta više Huseina, nego što spominješ poslanika sallallahu alaihi wa sallam, znači čovjek koji ima zdrav razum, će ukazati da to nešto tu nije u redu. Ili da kažem to i kod također isto i kod drugih pravaca. U svakom slučaju, znači ovdje vidimo da su ashabi i prve generacije, da su prihvatali ono što je došlo u Kur'anu i sunnetu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, da su prihvatali i svojim srcem i svojim razumom. Zbog čega sada kažemo ovdje svojim srcem i svojim razumom? Zato što neki pravci, kao što je to prvi takav pravac koji se pojavio, bile su Mu'tazile. Međutim, poslije toga sljedbenici Irmul Kelama su prihvatili veliki broj stvari od Mu'tazila. Poslije primjer, kako rekao, da je glavni izvor vjere Al-Aql, razum. I rekli su čak onaj koji ne spozna Allah djelašanu razumskim dokazima, da je njegov imam upitan. Zato kažu skihmar, wa kullu man qallada bi tawhidi ma la yakhlu la yakhlu bi tawhidi. Ko god slijedi u tawhidu, to jest ne poznaje logički dokaz iz poznaje Allah subhanahu wa ta'ala, ima la la yakhlu bi tawhidi. U njegovom imanu ima mantrosa. U njegovom imanu ima mantrosa. I zato su došli. Na primjer, oni su odbili da prihvate poimanje Allahu i Đelešanu svoji stava onako kao što poimanje stava. I zato u Kur'anu i Sunnetu, na primjer kada se spominje da se Allah subhanahu wa ta'ala uzdigao iznad arša, ashabi su shvatili da Allah dželešanu se uzdigao iznad arša, znači onako kako nas obavijestio u svojoj knjizi. Kako će toga? Kako se uzdigao? U to ne ulazimo. Dok su učenjaci Ibn Kelama ušli i kažu, znači to da se Allah dželešanu ovako uzdigao.
Ako kažemo da se uzdigao, znači da je ograničen. Ako kažemo da je ograničen, kažemo da je to, ako kažemo da je to, znači teologički princip. I kada im se kaže, dobro, međutim, ashabi Allahu poslanika alejhi salatu vesselam su prihvatili i vjerovali su i prenešeno od njih, su govorili da se Allah dželešanu uzdigao iznad arša. Da Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu spomenuo ruč i da Allah dželešanu ima ruč. Ko kaže dobro, kaže ashabi su vjerovali svojim srcem, prihvatili su svojim srcem. Međutim, nisu prihvatili svojim razumom. Kaže, oni su bili na onom jednom, ono što bi se reklo, fini muslimani, dobri muslimani, oni sve što im se kaže prihvatili svojim srcem. Međutim, razumom, neke stvari nisu najbolje razumjeli. Znači, pogledajte, ovo je također jedno grženje ashaba Allahu, poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I zato kaže šejh Abdulrahman Mahmud, kaže, čudite se, kako se čudimo kada šije krde ashaba Allahu, poslanika alejhi salatu vesselam. Međutim, ne čudimo se kada među ahli sunnatu vel džamaatu, ili oni koji sebe pripisuju ahli sunnatu vel džamaatu, ima oni koji govore ovako svatanje. Govori da ashabi nisu razumom prihvatali i razumili neke kuranske aje. I zato su dare, došla jedna izreka, za koju šejh Islam ibn Tejmije kaže da je velika laž, a to je da su govorili sledbenici Ulul Kelama, kaže talijekuna, naš pravac u pojmanju Allahu dželešanuhu svojstava i ovoga, je kažu ahkam, je precizniji, on je precizniji. A talijekatu sahabe, a pravac sahaba, on je predaniji, on je ono više predaniji. Međutim, naš pravac, on je puno precizniji. Znači, zar je moguće da se kod sahaba nađe pojmanje vjere da nije precizno? Znači da sve precizno razumije Allahu subhanahu wa ta'ala. Sada da obratimo pažnju na jednu stvar. Da je povežemo sa ovim o čemu govorimo. Pogledajmo nastanak prvi devijacije od Kur'ana i Sunne. Odnosno nastanak prvi sekte. Zna neko koja je bila prva sekta u islamu prvi sekta? Haridžije. Prva sekta koja se pojavila u Sunnu. Haridžije. Ili ti usporedno kažu Haridžije i Rafidije. Haridžije i Rafidije od Vesteši. Zbog čega? Zato što je to došlo, razilaženje oko Ali radijallahu ta'ala anhu. Kraj hilafeta Osmana radijallahu ta'ala anhu i pojava hilafeta Ali radijallahu ta'ala anhu. Šije su otišle u jednu krajnost. Znači počeli su da se otkriju Ali radijallahu ta'ala anhu. Neki su među njima ga smatrali Bogom, da ono bila i ta'ala. Dok su Haridžije s druge strane, znači smatrali ga nevjernikom. Smatrali su ga nevjernikom njega i veliki broj ashaba koji je tom sporu koji je bio stao na stranu Ali radijallahu ta'ala anhu. Međutim, ono što je zanimljivo, kada u pitanju razumijevanje Kur'ana, tefsira, jeste jedan događaj koji su spomenuli historičari, niste sigurno čuli taj događaj, kada Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu došao da raspravlja sa Haridžijem. Kada Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu došao da raspravlja sa Haridžijem. Znači, pazite, jedna skupina muslimana koji su bili svjedoci, znači, gledaju, još uvijek ima među njima sahaba, znači tu koji su zatim, ima ashaba Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, ima Ibn Abbas, znači znali su da on od svih ashaba ima posebno mjesto kada je u pitanju razumijevanje Kur'ana. I vidjeli smo kako Mujahid se hodio prema tome. Međutim, kada je Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu dolazi da sami ga raspravlja, oni su rekli, njihove glavešine su rekli da raspravljajte sa njim. S ovim čovjekom koji dolazi, sa njim ne raspravljaju. Pa su rekli zašto? Kaže, zato što Allah subhanahu wa ta'ala kaže بل هم قوم خصمون كاجي اوني سنارد و بنستو سيا سوره زمر اوني سنارد كوي راسكان تاكو دا سوال قران سكاي دوسي اودنسي سدا نبي ادي كوريش اودنسي سدا كوريش جوتي نبي ادي دارما اصحاب هر كي اصحاب سبي كوريش جوتي مو سوره قري الله جل شانه ز كوريش كاجي بل هم قوم خصمون اوني سنارد كوي كوري راسكان اكاجي ابن عباس كوريش اذا تو كاجي كوري Znači, pogledajte ovo pojmanje, ovo je kuranskog ajeta. Znači, kako? Znači, jedan kuranski ajet. I zato vratite se na ono što smo rekli o pojmanju sahaba. I sve te sekte, kao dokaz uzimaju ajete hadise poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, pogledajte kako razumiju. Ovaj, ja sam namjerno odvojio upravo ovaj primjer da vidim. Znači, kako kuranski ajet koji govori o nevjernicima Kurejšija i od onima koji su se suprotstavljali poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, Allah je zašao kaže da hukum kasimu. Oni su jedan koji ne spravlja, koji voli razum, voli svađu. I ta je ajet, znači, u komentar tome ajeta, da kaže, u vazu ibn Abbas na tebu. Zbog čega sam zato želio, Kurejša ovaj kuranski ajet govori o Kurejši.
Znači, ovome bi mogli još da govorimo. To jeste da pravimo poređenje, na primjer, kako, da kažemo, kako ova sekta, kako ova sekta poima neke stvari. A kako ova, na primjer, šije u svojim tefsirima. Na primjer, nažalost, prevodi se jedan takvi tefsir. Ovdje kod nas, ova fundacija Nula Sadra, prevodi tefsir Mizana, od Tabatabaje, jednog poznatog šijskog mufesira, savremenog šijskog mufesira, koga smatraju obnovitelj, muđetinom, reformatorom kod njih, znači oni savremeni, njegov veliki poznati tekst je Ževiska Mizana. I sad ova šijska fundacija Nula Sadra prevodi taj tefsir. Na primjer, taj komentator Kur'ana, kada komentarše sure, kada komentarše ajete sure Nur, o ifu, o potvaru. Na primjer, znači, znači slučaj sa Išom radi Allah ta'ala anha sa Talibom Muhammad. Allah subhanahu wa ta'ala kaže لو لا جاءوا عليه بأربعة شهداء. Zbog čega nisu došli sa četiri? Zbog čega nisu došli sa četiri sa četiri? I znate da šije bili ušli. Znači da Iša radi Allah ta'ala anha ovo bila i ta'ala bi šehe zbog. Ovaj komentator Kur'ana kaže u ovim ajetima je dokaz da kada u pitanju fikska strana, manjština, da Iša radi Allah ta'ala anha ne bila. Sa fikske strane, zato što nisu došli četiri svjedoka. Međutim, kada upitaju sama suština, kaže samo, Allah najbolje zna šta je to. Kaže, Allah najbolje zna šta je to bilo. Znači, pogledajte jednoga pristupa. I zato, na primjer, svi ti braci, znači, obaveza je da se vratite na njihovu, dobro, mi sad nemamo vremena o tome da govorimo, da se vratimo na historijski nastan, kako su nastali. I onda, kako su nastali od nekih budalještina i gluposti, poslije toga su morali svi tim ajetima i hadisima i nisu mogli da je odbaci. Mogli su da odbaci hadise poslanika sallallahu alejhi ve sellem da kažu da prihvataju sa hadisom drugog imena da sam tiču. I nisu mogli da odbaci Kur'an. I zato su bili primorani da dolaze sa tim predajama u kojima će šta, da kažemo, podržati, dati potporu za ova svoje mišljenja na kojima su. U svakom slučaju, ako se radi, znači ovdje možda se čini da ponekad malo ode po teme, međutim, namjera je da vidimo kako su prve generacije poimale šta znači odnos prema Kur'anu, prema Allahu i prema šarijatu mislim. I zato ako vidimo, znači prvo da se malo na to ne završim, znači ako vidimo, ako obratimo pažnju, na primjer, na ibadet, to jeste odnos između čovjeka i njegovog gospodara subhanahu wa ta'ala, znači vidjet ćemo jednu veliku, da kažemo, ponekad vidjet ćemo velike stvari, ponekad stvari koje ne možemo da razumijemo. Znači, koliko su ashabi Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem bili odani Kur'anu, koliko su bili odani ibadetu. Da danas živite neke stvari, ne možemo da pojmati. Ili tabiini, ili tabiini. Znači, da zamislite da čovjek kada čuje kuranski ajet, ili kada prouči kuranski ajet, ne padne u nesvijest. Kao što se prenosi u jednom od tabiina, da kada je proučio ajet u sure Mudathir, ka ila rukja fil naqut, da je pa u nesvijest. U nekim predajama se kaže da umro. Ka ila rukja fil naqut, kada se umre u rok. Međutim, čovjek što se više druži sa Allahom i Đalešanom Borom, što više uči Kur'an, to posebno ostavlja draga na njegove srce. Zavisno je poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji čitav noć provodi učeći jedan kuranski ajet. In tu'adhibhum fa innahum 'ibaduk. Ako ih kazniš, pa oni su tvoji robovi. Wa in taghfir lahum fa innaka antal 'azizul hakim. Ako ih oprostiš, pa ti si moćni njih. Znači, zamislite da čitav dan Kur'an, da samo taj dio kuranskog ajeta, da čitav noć poslanik sallallahu alejhi ve sellem provodi učeći taj kuranski ajet. Zato kada se radi, na prve generacije, selefa, su pisala zasebna djela u kojima su govorili o ahlaku, o moralu, onoga koji pamti Kur'an, onoga koji ne uče čitav Kur'an, ili onoga koji zna jedan dio Kur'ana. Allah nikada se vratio na te knjige u kojima se govori kakav treba da bude moral onoga koji vam zna. Allah mi čovjek, ili onoga uopšte koji uče Allah za našatku knjigu. Čovjek se znači kad vidi taj govor, ja ne mogu da opišem, na primjer, ako se vratim na govor Ađurbija u svom dijelu Ahlaq Muhammed al-Quran, kako govori, kakav treba da bude, kako treba da bude ponašanje onoga kuća Allahu za naša razlog njega. Pa spominje predaj Ibn Mesud radijallahu ta'ala anhu kada kaže La yakun hammu ahadi akhir sura. I kaže kada učite sur, neka briga jednog od vas ne bude kada će doći do kraja te sure. Ono da čovjek hajde da uči što prije uz Kur'an. Ili što bi prije naučio. Kaže, neka mu ne bude briga kada će doći do Ahlu Sunne, kada će doći. Kaže, neka mu
bude briga, beta je puno bude briga. Neka bude briga, kada će biti od onih koji se boja Allah subhanahu wa ta'ala? Kada će biti od onih koji strahuju od Allah subhanahu wa ta'ala? Kada će biti od onih koji su bin al-muhsini, od onih koji čine dobra djela? Kada će biti od onih koji su sadiki, koji su iskreni? Kada će biti od onih, kada će biti od onih na nekoliko stranica? Obraća se onome koji čita i kaže mu kada ćeš biti od onih, kada će biti od onih? Jer Allah subhanahu wa ta'ala, jer je toga objavio Kur'an. I zato kaže da čovjek uči Kur'an. Kaže Ađurri, kaže jer da sahbahu Kur'ana i uadim bih nafsa. Kaže on lista Kur'an, lista Kur'an, a sa tim listanjem odgaja samog sebe. Pogledajte, lista Kur'an odgajajući samog sebe. I zato je bilo prenosi se celak, da su tražili sebe, da su tražili sebe u Kur'anu. Pa kaže jedan od njih, kaže, prešao sam Kur'an od početka do kraja, kaže, tražići sebe. Gdje sam ja? Gdje me Allah subhanahu wa ta'ala spominje? Spominje me među onima koji su vaki, koji me spominje oni među onima koji su vaki, kaže, sve nisam našao sebe. U kuranskom ajetu mi Allah dželešanu kaže, وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا كاجي مجو يوني درغي koji su priznali svoje grijehe kaže pomiješali su svoje dobra i svoja loša. Znači pogledajte kakav je bio njihov ajet, da su tražili sebe, odnosno svoj hal u Allahu subhanahu wa ta'ala. Također kada u pitanju dava, jer mislim da ovo, da kažemo, jedan dio o kojem posebno čovjek treba da povede računa. Znači, ovo se poima i dane u životu svakog od nas. Jer da ga vraću jako pogledam. Ako se mi upitamo, na primjer, kako je većina nas počela klanjati? Ako kažemo, evo, ja sad sebe pitam, sad sebe pitam kako sam ja počeo klanjati. Vidjet ćemo da odgovor u tome da je došlo neko. Znači, nije bio nikakav šejh, nikakav doktor, nikakav badista, koji je trebio je mali, a da uđavio. Jel ti je došao neko i rekao, ajde klanja. Jel ti je došao neko i dao kasetu. Jel ti je došao neko i dao knjigu. Znači, tako, na isti način, ko što se dava i živio za vrijeme, poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I zato ćemo vidjeti veliki poznati ashabi, veliki broj njih da nije primatio vjeru sebebu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nego da primati sebebu Ebu Bekra radijallahu ta'ala. Jer kada Ebu Bekra radijallahu ta'ala primio islam, on je išao dalje do drugih i pozivao ih da prime. Što znači da je obaveza svakog pojedinca da poziva Allahu subhanahu wa ta'ala. I nije to nešto što je obaveza nekog drugog. Znači to je nešto, draga braćo, što je obaveza svakog pojedinca. Međutim, nije stvar tu da čovjek, da samo govorimo obaveza je, obaveza je naređivanje dobro, obaveza je zabranjivanje zla i tako dalje. Nego da vidimo na kakav način nam Kur'an govori obaveza naređivanje dobro i zabranjivanje zla. Primjer, spomenut ćemo samo jedan Kur'an. U istinu meni govori mnogo o tome, znači, ako čovjek živi s ovim kuranskim ajetom, mnogo će razumjeti kakva treba da bude, kakva da bude njegov odnos prema nama, prema pozivanju Boga. A to je ajet u suri Al-Kahf, gdje Allah subhanahu wa ta'ala kaže فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ إِلَّا تُؤْمِنُ بِهَذَا الْحَدِيثِ أَسْفَحَ. Kuranski ajet u suri Al-Kahf, gdje Allah dželešanu kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, obraća se poslaniku alejhi salatu vesselam, kaže, zar ćeš ti svisnuti za njima? Zar ćeš ti svisnuti za njima ako oni neće da povjeruju u ovaj govor? Ako neće da povjeruju u koji govor? U Kur'an. Pogledajte, prije svega ovaj izraz je došao u kuranskom ajetu Bahi on. Veliki broj ashaba su ga protumačili, znači ne samo u smislu tomahnita za njima, nego hoćeš li se ti ubiti? Hadi u nafsu, kao što je zabilježen Abdul Razak u svom tefsiru sa Sahih Zanadom, od Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu, da je tumačio ovaj kuranski ajet Bahi'un, da ga je tumačio katilu nafsa. Hoćeš li ti ubiti sebe? Na njihovim trgovima, ala atali, Allah dželešanu ovdje spominje na njihovim trgovima. To jeste, nakon što vidiš trgove, gdje oni odlaze, a neće na privatne vjeru. Znači, kažemo, da se poput čovjeka kojem odu, kome odi neko koga on voli, a kaže, ostavi ovi trgovi. Njihovi trakovi. Po svaki put kada vidi nešto od njih, sjedi se, pa bude to još. Jer tako poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada je, kada bi ljudi odlazili, koji pozivu, u Allahu subhanahu wa ta'ala, amen. Kada bi ljudi kako odlaze poslaniku sallallahu alejhi ve sellem je bilo teško. Međutim, toliko mu je bilo teško, da su ljudi koji su ga gledali, da su pomisli da će ubiti samog sebe. Toliko su, znači toliko je na njemu bila tuga. Da ovaj kuranski ajet u isto vrijeme bio kritika poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. To jeste, ti žali za njima, a nemoj toliko da žališ za njima. Nemoj
da ljudi koji te gledaju, da misli da hoćeš da, da se ubiješ. Jer je toliko poslanik sallallahu alejhi ve sellem teško bilo. I zato kaže komentator Kur'ana, da ovo kuransko aj, znači nije, da kažemo, zabrana, da čovjek se žalosti za onoga koji vidi u pravim putem, nego da u tome bude umjeren. Da u tome bude umjeren. Jer ko što kaže šejh Sa'di, da pretjerivanje u tome, da je to bude afun nefs, da to slabi čovjeku nefs. Da to slabi čovjeku tela i čovjeku volju za Allah. I zato kada vam reći, ovo je uopšte jedna stvar koja je bitna. Da se razumije kada, kada je u pitanju pozivanja Allah subhanahu wa ta'ala. Jer vidimo i kod nas danas, da imamo jednu krajnost ljudi kod koju uopšte ne postoji žena. Kod će vam neko krenuti pravim putem, neće neko krenuti pravim putem. Sve jedno. I da Allah zelašanu sačuva taj hal, zadesi čovjek u srce. I zadesi će ga, ukoliko se ne bude ljudi sa ovim kuranskim ajetom. Međutim, s druge strane ima šanu. Znači ima među nama oni koji su postavili, da kažem, velike ciljeve, to su u redu ispravni ciljeve. Međutim, oni su nemogući za ostvariti. I zato čovjek kada vidi da ne može da ostvari te ciljeve, znači čovjek se ono skahari, što kažem. Znači čovjek jednostavno postane tako slab, da jednostavno ostavi da nema, kaže, hajde. Znači ne može više, ubilo ga je. Zato što mislim da hoće da svi ljudi budu takvi, da budu. Međutim, vrijeme u kojem živi, vrijeme u kojem se nalazi, ljudi su potpuno drugačiji. I to ubije u njemu taj davetski ruh. I zato draga braću, to što komentator Kur'ana ukazuje, jeste da u toj stvari treba da bude umjerenost. Znači treba da bude, jer vidimo da je to poslanik sallallahu alejhi ve sellem umro toliko da su neki ljudi koji su ga posmatrali, da su pomislili poslanik sallallahu alejhi ve sellem će se ubiti. Međutim, s druge strane, ne treba, ne treba da bude pretjeran. U istoriji, kada vidimo, naredno dalje, prva naredba dana i kako treba da bude dana, odnosno od prvih naredbi, gdje su oni kuranski ajeti koji su objavljeni u Mekanskom periodu, gdje se govori poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, o tome je pozivao. Pa između ostalog u suri Furqan se kaže وَجَاهِدُوا بِهِ جِهَادًا كَبِيرًا. I ti sa njim, to jeste sa Kur'anom, ovdje se mi odnosi na Kur'an, ti sa njim sa Kur'anom, protiv njih se bori velikim džihadom. Protiv njih se bori velikim džihadom. Ovdje se misli na dana. Ne misli se na džihad, u smislu džihada koji je objavljen poslom, medijskom periodu. Zato što ovaj kuranski ajet Mekanci. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala i tu davu naziva velikim džihadom. Međutim, ovdje ukaziva da treba ono da bude se kurama. I zato ako pogledamo u primjere ljudi koji su primili islam za njega poslanika sallallahu alaihi wa sallam, od stvari koje ćemo naći jeste da im je poslanik sallallahu alaihi wa sallam pozivajući, proučili nešto od Kur'ana. Kao što je to bio slučaj sa Bubekrom radijallahu ta'ala. Da je došao Bubekr Allahu poslaniku alejhi salatu vesselam i rekao Muhammed, šta je? Nema te kaže na onih našim sjedima je slobi. Ljudi za tebe kažu da si to i to. Ljudi za tebe kažu da nastavljaš porodce. Ljudi za tebe kažu da grbiš naše pokole. A kaže poslanik sallallahu alejhi vesselam, istina. Kaže istina. Kaže fa inni rasulullah. Kaže ja sam poslanik od Allaha. I kaže se u Kur'anu alejhi salatu. A zatim kaže proučio jedan dio, proučio jedan dio. Draga braćo, također, kada je u pitanju akida. Kada je u pitanju akida, ono to što smo vidjeli, što je bio glavni izvor i što treba da bude nama izvor, jeste Kur'an. Pogledajte, mi ponekad pogrešno razumijemo stvari akide. Znači, akida jednog vjernika, jednog muslimana, to nisu samo neke teorije o kojima čovjek razmišlja. Akida je nešto što ostavlja trag na čovjekovom životu. I zato pogledajte, kako su prve generacije učile akidu od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nisu učili u smislu da im je poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio vjerujete tako, vjerujete tako, vjerujete tako. To su islamski učenjaci kasnije pisali. Jer islamski učenjaci su kasnije pisali djela iz akide, kada su počele da se pojavljaju novotarije u akidi. I kroz te pisanja su ukazivali na neispravno pojmanje. Međutim, način na koji su prve generacije učile akidu od poslanika sallallahu alejhi ve sellem i tabiini od ashaba jeste bio kroz Kur'an. I kada Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu nešto kaže da to prihvati i da to sprovede u praksu i da to ostavi traga na njegovom životu. Jer ako pogledamo, ako pogledamo novotarije koje su nastale, vidjet ćemo sve da su to bile stvari koje su uzrokovale, da to vjerovanje i to ubjeđenje da ostavlja pozitivne tragove u životu muslimana, odnosno u životu muslimana. Odnosno, u životu muslimana. I zato, na primjer, jedna stvar koja je bitna,
jeste da pojim da dobro, kada govorimo o novotarijama, novotarija ima mnogo. I novotarija se razlikuje. Nije svaka novotarija ista. Neka novotarija je velika, neka novotarija je mala. Neka novotarija ostavlja traga, velikog traga, na čitavu zajednicu, na umet, a neka novotarija ne ostavlja. Neka novotarija postaje novotarija samo za ono kako je ga čini. I zato čovjek kada govori o novotarijama, mora da razumije novotariju, da razumije suštinu te stvari koja je nova u vjeru. Ne samo da misli novotarija to, ne. Danas u našem vremenu ima puno više novotarija, ima veliki broj novotarija koji ostavljaju velikog negativnog traga na umet poslanika sallallahu alaihi wasallam, nego što su to ostavljali neke novotarije koje su pojavljivali prije. Naprimjer, danas imate jednu novotariju koji zastupa veliki broj, ili da kažemo jedan broj onih koji govore o Allahu subhanahu wa ta'ala, jer, naprimjer, koji kažu da u islamu nema džihada osim odbrana trenutka. Znači, da u islamu samo ima džihad i difa'i, odbrana prema džihada. Međutim, sad da kažu da muslimanska vojska, da halifa, ode u neko mjesto i da ratuje protiv toga. Ono ko se došlo sunat poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da ih pozove la ilaha illallah, ako odbiju, da ih pozove da prati džiziju, ako to odbiju, da vodi ratu njih, kaže da to nema. Kaže to nema. Nego je samo u islamu je došao i sve one ajete koji su došli, tumače u svoj korist, svi oni ajete koji su došli, oni govore u stvari samo o odbrani. Znači, pogledajte, jedno ovako pojmanje je nešto što ubija davu u njenoj osnovi. Pogotovo kada se sa tim vjerovanjem pomiješala akida džabrija. Znači, pogledajte, mi ponekad naiđemo na to da ima, da je tamo bila jedna sekta koja se zvala džabrija. Međutim, ne razumijemo šta je to. Znači, jedna sekta koja se pojavila još davno, u prvim stoljećima, koji su vjerovali, koji se zovu džabrije, koji su vjerovali da čovjek sve što čini, da čovjek u stvari u svojim djelima nema izvora. Da čovjek u svojim djelima nema izvora. Nego Allah će našanu ono što ti je dao da ti učiniš zinalo ili učiniš to, to je kada vada vaša. I ti se ne smiješ tome suprostave. Pa nevode neke predaje koje su da Allah će našanu sačuva. Neki svoji iskrenika. Pa kažu da prima došao čovjek, našao svoju ženu kako zinalo će sanjiti. Našao svoju ženu, zidalo ću. Ufati joj, zidalo što ćemo, šta radiš? Kaže na njemu, moj kad je da vam spavio? Kaže, ne smiješ se prosto da to ništa. Kaže on joj, kaže, spasila smo ženu. Da kao da je spasila smo ženu, kada smo podučila tobe. I drugi je tako. Danas takvi, danas ti vjerovanja, imam među nekim onima koji govore, koji pozivaju Allah subhanahu wa ta'ala, pa danas neki izađu na televiziju, kažu, tamo, kaže, ako je čovjek nezadovoljan, to zato što je tamo ima neka osoba koja se suprotstavlja da, kaže on se suprotstavlja Allahu dželešanu kadru. Ona je kaže koji ima preveliku volju i želju da ljudi, da svi ljudi postanu muslimani, kaže on se suprotstavlja Allahu dželešanu kadru. Znači pogledajte kako ta stvar ostavlja traga. I povjerovali ti ljudi, znači još uvijek ono muslimani. Ako neko prije mislava, alhamdulillah, ako ne prije alhamdulillah, međutim jer sve, znači čovjek ne smije da se suprotstavlja Allahu dželešanu kadru. Da se basali Allahu za mašanu kada. I da kažemo druga novotarija. Novotarija vahdatul adjan. Jedinstva religija. Novotarija jedinstva religija. Te ljudi kažu, ja na zrma, vama je poznato, da ima veliki broj danas kod nas, takozvani ti intelektualaca, ili koji sebe nazivaju islamskim činjacima, koji zastupaju ideju vahdatul adjan, jedinstva religija. I kažu, današnji kršćani, oni su naisti, oni su vjernici. Ako su u svojoj vjeri, današnji židovi, oni su vjernici. Mi muslimani smo vjernici. Allah dželešanu će nama presuditi na sudnjem danu. Znači, pogledaj, čovjek ako uđe u suštinu tog govora, ako uđe u suštinu tog govora, kakva veza ima da čovjek petkom ode na džumu, da subotu svetkuje, pošto je svetkuju židovi, da ne da ode u crkvu i da se svim tih djelima približava, da se približava Allah subhanahu wa ta'ala, nema nikakve zabrane. Ako kažemo da je sve to ispravno, ili kako neki oni kažu da su sve to putevi koji vode do Allah subhanahu wa ta'ala, kaže, sve te današnje vjere, sve te današnje religije, svi ti današnji pravci, kaže, sve su to putevi koji čovjeka približavaju uzvišenom tvorcu. Znači, pogledajte ti dalaleta i ti zavoda, onda nema sumnje da čovjek, i da kažemo, zajednica, ukoliko bude je pod utjecajem takve mišljenja, kako će to nije biti prisutno, da kažem, suprotstavljanje agresora koji dođe, kako će reći, kao što se dešavalo kroz istoriju islama, da ljudi koji su bili po takvim, kada je došla okupacija, kada je bila okupacija, šta ja znam, Alžira i tako dalje, došli su neki šehovi koji su rekli, ne, ovo su mulati,
ovo su ljudi koji su naši, naši babi, naše prijatelje. Dođu na primjer Francuzi, ukažu njima obaveza pokornost. Zbog čega? Zato što to kaže, ako se suprotstavljaš njemu, suprotstavljaš se Allahu dželle šanuhu. Znači oni se dođu u širovi i tako dalje kažu, znači, ne smiješ njima suprotstavljati, to suprotstavljanje Allahu dželle šanuhu. Znači zamislite koliko to ostavlja trag, koliko to ostavlja trag, znači da ovaj, je na jedno, na jedno vjetno. U svakom slučaju, znači da ne dulimo, sve su ovo stvari koje ukazuju i upućuju na jedno, a to je, znači rezime, kolasa tu kao, na prve generacije, znači vidjet ćemo kakav su imali pristup prema Allahu za našavu mislim. Znači kada je u pitanju akida, i kada je u pitanju ahlak, i kada je u pitanju halal i haram, i kada je u pitanju da'a, da su razumijevali da je izvor svim tim stvarima Allahu za našavu, to jeste Kur'an. I zato draga kažu, ne može da'a neka, neka sahra, neko islamsko buđenje koje se pojavi u nekom mjestu, u nekoj sredini, ne može da bude uspješna ukoliko prvi temelj te dane i te sahne i te reforme neće biti Allahu dželle šanuhu. U svim ovim segmentima koje smo spomenuli, ne može da bude tako mladna, da budu mladi ljudi koji ne znaju ispravno učiti Allahu dželle šanuhu, koji ne poznaju onoliko koliko mogu Kur'ana, koji ne znaju značenje, onoliko koliko mogu, kaže onoliko koliko mogu od onoga što znaju. Znači ljudi koji će se potpuno posvijetiti Allahu dželle šanuhu knjizi. Jer vidjet ćemo da sve druge nauke, i nauka o hadisu, i nauka o fikhu, da sve to usko vezane za Kur'an, za Allahu dželle šanuhu. Neće ne naći nijednu, skoro nijednu fikhsku meselu, a da se prvi dokaz ne mesele da spominje kuranski ajet, govor Allahu subhanahu wa ta'ala. Znači ne može da, znači, da bude među nama, da naša dava, naša sahva, bude na nekim drugim temeljima, a ne na ovim temeljima. I zato vam kažem, znači da ovo je jedna stvar o kojoj trebamo dobro da razmislimo. Zato što se dešava, znači vidimo dosta puta omladu koji su ljubomorni kada pitaju Allahu subhanahu wa ta'ala vjera. Međutim, znači ljudi ne poznaju dobro učenje Kur'ana. Znaju veoma malo Kur'ana na pamet. Znači, vidi se da je jedna mogućnost da znaju što više. Ne, ne obhoduje se prema ljudima kojima je Allah dželle šanuhu dao to znanje kako treba. Subhana neki dan slušao predavanje šeha Muhammeda Hasana, poznatog dalje, koji govori o tome kako čovjek treba da se ponaša prema onome kome Allah dželle šanuhu dao da cijelu knjigu poznaje na pamet. Normalno, onaj koji poznaje cijelu knjigu na pamet, on ima poseban emanet, na njegovim plećima je poseban emanet. Međutim, kaže šeha Muhammed Hasan, kaže, tog čovjeka trebate poštovati, i ako vidiš od njega neku stvar, da je pogrešna, kaže, da mu na lijep način priđeš i ukažeš, jer ta srca, pogledajte ovo što je Muhammed Hasan, kaže, ta srca, da nisu bila čista, da nisu bila čista, Allah dželle šanuhu ne bi dao da njegov govor od početka do kraja se nađe u tim srcima. I to dobro zapamtite. Da jedna mjera, kako čovjek da vidi svoje srce, kao što govori Osman radijallahu ta'ala anhu, wallahi, kaže wallahi tako mi Allah, kaže da su naša srca čista, kaže nikada se ne bi zadovoljila Kur'an. Da su naša srca čista, kaže ma želja puno Kur'an, nikada se ne bi zadovoljila. Nikada se ne bi zadovoljila Kur'an. I zato čovjek vidi, nekada otvori Kur'an, može ući dvije stranice, nekada može ući dvije stranice, nekada mu teško, nekada može mu spašala džuz da prouči, nekada mu nekoliko stranice, zbog čega ne srce. Znači da je čovjek ovo srce čisto, koliko je čisto, koliko može ući Kur'an. Znači ovo je jedna vjera, jedna vjera koja je došla u govoru ashaba, tabina i islamsku činjaka sve dan danas. I zato srca onih koji su naučili Allahu dželle šanuhu knjigu na pamet. Što znači poštenje? Došlo u govoru. I poslanika sallallahu alejhi ve sellem veliko poštivanje onih koji poznaju Allahu dželle šanuhu. Jer ta srca da nisu bila čista, Allah dželle šanuhu ne bi dao da se u tim srcima nađe Allahu subhanahu wa ta'ala. Normalno ne sjesta, Allah dželle šanuhu se čuva. Nekada Allah dželle šanuhu nekom uradi srce u ljudi je čisto da se srce iskupljava. Znači, neko nauči Allahu dželle šanuhu knjigu i posle toga šta? Znači, postane laki, postane onaki. Allah dželle šanuhu se čuva, ima oni koji, znači, naučili se Allahu dželle šanuhu knjigu, propuštaju namaz, da Allah dželle šanuhu tebe se čuva. Međutim, mi smo dobili svjedoci i drugi ljudi koji su bili tu, kanjali, padali Allahu dželle šanuhu na seđu. Međutim, Allah dželle šanuhu dobro, Allah dželle šanuhu se čuva, ostane. Da čovjek ostane. I zato da ja kažem, ova dava, ova sahra, mora prije svega da bude vezana za ihram. Ja pogledajte također, sad smo ovdje spomenuli ljudi koji su bili sa nama, ili da kažemo ljudi koji su bili omladina koja je dolazila u džamiju, kanjala, pa ostala. Ostala namaz, Allah je zašao sačuva.
Hoće biti odgovor. Vratio se stvarima kupka i džarnije kada koji ima vijek. E sad vi meni recite, a vi svi znate nekoliko takvih. Je li ima da je neko od njih, da je neko napustio u vjeru, zato što je posudio u vjeru? Zato što je rekao, ja više ne vjerujem u Allah. Zato što je čirio, ja, rekao, ja ne vjerujem u poslanika sa Allah. Što je rekao, ja ne vjerujem više sudnji dan. Ja sumnjam sam, da niko od njih nije. Međutim, ostavili su radi dunjala. Ostavili su radi ljubav prema dunjalu i prema iskušenjima koje taj dunjal otvori. Međutim, čovjek koji se druži sa Allahom, koji je šalim. Pogledajte na koliko mjesta Allah će rešavati u Kur'anu, na razne načine govori, na razne načine govori o tom dunjalu. Međutim, kada se srce druži sa takvim, kada se srce druži sa Allahom za rešavati govorom, ne može, odnosno u svakom slučaju će ga više sačuvati i sačuvat će ga prvo ko vidi onih koji se ne druži sa Allahom za rešavati govorom. U svakom slučaju to što je namjera ovoga predavanja jeste da što više da znamo da u svakom pogledu, bilo kada je u pitanju teorija, kada je pitan praksa, da sve te stvari moraju prije svega da budu vezane za Allahu subhanahu wa ta'ala govor i da ova mubarek sahra koja se nalazi, koja je u velikom slučaju prisutna i na našim prostorima, da bi bila još uspješnija, da prije svega još više mora da bude vezana za Allahu subhanahu wa ta'ala govor. Dakle, kom je kao li hada, wa astaghfirullah, Allah, Allah.